Lešinja, niko ne vidi. Je li crno? Ajmo kola. Radić. Ja sam, nemam ću da svratim sad kod tebi da kupim one štapiće, ali ne mogu, kola će da mi se razmrznu. Moram direktno kad idem kući. A popodne? Ajde sam. Radite sad. Do 3? Uđi napred mu kaže. Bravo, prije. Daj. Bravo. Bravo. Drugo Vukaš. Jer ovo živa. Ja dok naučim još pravila. 4 godine mi je trebalo za odbih u čerku koju sam vižu. I Vulkan kaže, kako bre komentarišeš, ne znaš još uvijek pravila? Daj. Idi. Evo Go! Sad! Go, Kosta! Ajde Kosta! Uđi! Kosta! Bravo. Šut Vanja! Uđi! Bravo. Dobra akcija. Još ga dam. Ajmo, bravo. Želo, Vukaš. Hvala. Gledaj lop. Udri! Tako. Idi Nazad. samo. Evo samo. Bravo. Ne daj! Izašla bre! Mati. Ajde bre! Ajde, beži gore. Ne. Izašla. Idi Kosta. Šta? Kakav sam. Nemoj trener. Bravo, idi. Bravo. Trči! Ej, Kole! Idi Kosta. Beži gore Kola. To, daj. Produži je. Ajde Kosta, daj loptu. Ja od tvog malog i ovog Koleta uopšte ne razlikujem. Ja sam prvo mislila da su oni blizanci. Evo. Ne daj, tako. Bravo. Ajde. Trči Trči Savo. Idi Savo. Izbaci Savo. Golmanu daj. Bravo. Bravo sad. Zađi još. Ja mislim da je Vujo tu trebao da da i on da degažira napred. Bravo! Bravo, Le! Idi Kosta. Ajmo Kosta. Bravo. Tako je. Bravo, Maš. Tako je. Bravo. Zašto? Odlično. Bravo, Vuksu. Ko je to došao? Bravo. Dobar dan. Ovo ne vidio, malo brzo mi vidio. Naša. Ja nisam da sam došla. Koja bre? Gdje je moja drugarica Anča? Naša bre, šta uzmeš? Kako si došla, Ljubor? Ovdje. Taksi. Evo ga, Vanja. Bravo. Tako je. Ajde. Namesti se Ajde, više. ajde. Svetoš, bravo. Odlično. Ajde! Bravo, Mato. Sve neke.
Bravo. Ajde, Idi Kosta. Bravo. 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 Ajde, Vukaš. Napred, napred, napred. Bravo. Bravo. Daj, daj sad, Na daj. šupre. Tako je. Idi Mato. Bravo. Uš. Kad ideš na rođenje? U 4? Bravo. Idi, idi. Srce Savu. Idi, idi. Strči gore, Daj Mato. drugu, Mato, drugu. Mato. Bravo. Idi Kosta. Idi. Bravo, Mato, ajmo. uzmi to. Izađi, vole. A, U kola, gledaj. A pod prozor. Wow, sudija. Ajmo, Dule. Idi Mato. ajde, Ajmo. ajde. Gde sad? Opasno. Bravo, Dule. Bravo. Tako Daj, je. daj. Daj, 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 daj. Bravo. Idi Mato. Sad. Go. Bravo. Bravo, Dragane. Bravo. Mi smo oni bili tu. Bravo, aj, Bule. Idi Kosta. Dole, ispravi to. I slavo. Uzmi vole. Idi Kosta, idi, idi, idi. Bravo. Bravo. A gdje ćeš Ljubavi? Gdje hoćeš ići? Oma, nemojte. I kasno. Idi nazad, nema potrebe to. Stani tu, stani tu. Banja se sa glavom. Bravo. Bravo, Mato. Evo ga, Mato. Šut. Bravo, Mato. Bravo, go. Bravo. Bravo, Mato. Bravo. Odlično. Evo. Nemoj samo dres da skidaš.